Beograd. Umereno jak zemljotres pogodio je rano jutro s Albaniju, osetio se u Crnoj Gori, Severnoj Makedoniji i Srbiji. Prevashodno na jugu i na Kosovu i Metohije sve do Prokuplja. Jačina zemljotresa iznosila je 4,2 stepena Richterove skale. Zemljotres je registrovan rano jutro su 2.58. Reč o zemljotresu srednje jačine sa epicentrom na 9 km južno od Tropoje u Albaniji. Žarište zemljotresa locirano je na dubini od 10 km.